u nedelju, dan posvećen Vaskrsenju Hristovom, 29. po novom, a 15. po starom kalendaru, Pravoslavna crkva proslavlja svetog mučenika Longina. Veselo возрадовася церква, пам'яти днес присно пам'ятного страдалца Longina взиваjuši. Ti moja država, Hriste, i utvrđeni je. Longin je bio starešina vojnika koji su prisustvovali raspeću Gospoda Isusa Hrista. Takođe, Pilat ga je odredio da čuva stražu kod Hristovog groba. Kada je Gospod vaskrsao na očigled stražara, tada su Longin i dvojica vojnika konačno poverovali u Hrista i postali propovednici njegovog vaskrsenja. Kapetan Longin i vojnici su izvestili Pilata i jevrejske starešine šta se dogodilo, a oni su tada potplatili vojnike da pronose lažnu vest kako Hristos nije vaskrsao, nego da su ga učenici njegovi ukrali. Pokušali su da potplate i Longina, ali on na to nije pristao. Zato su jevrejske starešine rešile da iskoriste prvu zgodnu priliku i da ga ubiju. Jer kapetan Longin uživao je veliki ugled među vojnicima. Kada je saznao za ove zle namere, Longin je odbacio vojnički čin i sa svoja dva druga se posvetio službi Bogu. Pošto je primio sveto krštenje od svetih apostola, Longin je napustio Jerusalim i sa svoja dva prijatelja otputovao u Kapadokiju. Tamo je, kao živi svedok vaskrsenja, postao propovednik i apostol Hristov. U svojoj apostolskoj misiji mnoge neznabošce prosvetio Hristovim učenjem. Potom je napustio grad. Povukao se na udaljeno očevo imanje, provodeći život u molitvi i postu. No, jevrejske starešine su podmitile Pilata da napiše caru Tiberiju kako Longin podriva rimsko carstvo i radi protiv samog cara. Pilat je potom poslao vojnike u Kapadokiju sa naređenjem da ubiju Longina. Longin je sačekao vojnike, primio ih u svoj dom i ugostio. Ne prepoznajući ga, oni su mu ispričali koga traže. Dok su ugošćeni vojnici spavali, sveti Longin se cele noći molio Bogu, pripremajući se za pogubljenje. Ujutro je otkrio svojim gostima svoje pravo ime. Vojnici su bili zaprepašćeni i duboko postiđeni pred ovim svetim čovekom, koji im je ukazao gostoprimstvo i nisu hteli da ga pogube. No, sveti Longin i njegova dva druga zamolili su vojnike da izvrše zadatak zbog kojeg su došli i oni ih posekoše. Glavu svetog Longina odneli su Pilatu u Jerusalim kao dokaz da je svedok Hristovog vaskrsenja zaista posečen.